Za Filipom Vilotijevićem i Vukašinom Cmiljanićem iz Novog Sada policija ponovo traga jer se sumnjiče za učešće u pucnjavi u beogradskom klubu Just Vanilla gde je poginula Tamara R. Te mladiće novosadska policija tražila je i privela i u septembru posle pucnjave koja se usred dana dogodila ispred novosadske osnovne škole Žarko Zrenjanin u kojoj je ranjen 18-godišnji mladić. Predsjednik odbora za ustavne i zakonodavna pitanja Skupštine Srbije Vladimir Cvijan rekao je za RTV da su izmenama krivičnog zakona i izmenama zakonika o krivičnom postupku stvoreni zakonski uslovi da se u ovakvim slučajevima postupa drugačije. Izmene će omogućiti da sad kad ovi ljudi budu pohapšeni, a ja sam siguran da će naša policija to brzo uraditi, da se prema njima primene nova pravila krivičnog postupka i prilično sam ubeđen, naravno na sudu, da odluči da o odbrani sa slobode nema govora. To tumačim kao nespremnošću pravosuđa da odgovori izazovima. Mi sada, kao što znate, radimo novu nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije koja će značiti strukturalne promjene i odnosa policije i tužilaštva. Inače, kako je za RTV rekla portparolka Višeg suda u Novom Sadu Svetlana Tomić-Jokić, protiv Filipa Vilotijevića u tom sudu je obustavljen postupak pošto je viši tužilac odustao od gonjenja za krivično delo teško ubistvo u pokušaju. Protiv Vilotijevića se trenutno vodi postupak pred većem za maloletnike, a na teret mu se stavlja krivično delo ubistvo u pokušaju za događaj iz 2006. kada je bio maloletan.